Dobroveče, poštovani gledalci, vi pratite Rezime T1 televiziju. Moje ime je Dragana Tomić-Bešir, a na početku ukratko vesti dana. U Knjaževcu, Majdanpeku i Kladovu raspuštene skupštine opština i obrazovani privremeni organi. Na Kraljevici u toku izgradnja betonske konstrukcije na tribinama novog fudbalskog stadiona, koji bi trebalo da bude završen do kraja godine. Na Staroj planini je za sada odlična sezona skijanja. Svi kapaciteti su popunjeni, pa se traži mesto više u hotelima i u privatnom smeštaju. U istočnoj Srbiji sutra prepodne promenljivo oblačno sa slabim padavinama, poslepodne razvedravanje. Vlada Republike Srbije je na svojoj poslednjoj sednici raspustila opštinske skupštine i obrazovala privremene organe koji će rukovoditi opštinama Knjaževac, Kladovo i Majdanpek do izbora novih organa vlasti na lokalnim izborima koji će biti održani 3. aprila. Vlada je za predsednike privremenih organa imenovala dosadašnje predsednike ove tri timočke opštine, Milana Đokića, Sašu Nikolića i Dragana Popovića, koji su uoči nove godine podneli ostavke na funkciju predsednika opštine. Privremeni organi obavljaće tekuće i neodložne poslove iz nadležnosti Skupštine opštine i izvršnih organa opštine utvrđene zakonom i statutom opštine. Mandat privremenog organa u skladu sa zakonom prestaje konstituisanjem Skupštine i izbora izvršnih organa opštine nakon održanih izbora. Privremeni organ kompenzuje nedostatak i skupštine, rada i skupštine opštine, lokalnog parlamenta i opštinskog veća, tako da je privremeni organ petočlani organ koji obavlja sve nadležnosti iz rada jedinice lokalne samouprave i neće biti nikakvog vakuma u radu niti zastoja. Nama je cilj da nastavimo da radimo intenzivno na rešavanju problema građana, na poboljšanju života građana opštine Knjaževac i ovaj period od nekoliko meseci do formiranja nove lokalne vlasti nakon izbora 3. aprila svakako neće biti vakum period u radu. Sve ono što je predviđeno planovima i programima i opštinske uprave i javnih preduzeća i ustanova će se najnormalnije odvijati i u narednom periodu, kao i da u potpunosti funkcioniše i lokalni parlament i opštinsko veće, tako da nema zastoja u radu, možemo samo da radimo još brže i još efikasnije. U Zaječaru je krajem 2020. godine počela izgradnja stadiona po standardima Evropske fudbalske unije. Vrednost ove investicije koju finansira država je 28 miliona evra. Stadion je kapaciteta 8200 mesta, a završetak radova planiran je do kraja ove godine. Na Kraljevici u Zaječaru 29. decembra 2020. godine počela je izgradnja stadiona po najnovijim standardima Evropske fudbalske unije UEFA. Tada je predsednik države Aleksandar Vučić položio kamen temeljac i rekao da će za godinu i 11 meseci na ovom mestu biti izgrađen najmoderniji stadion. Imaćete lepoticu od stadiona gde će moći da dolaze da igra i gde neće da dolaze da igraju samo Zvezda i Partizan i Vojvodina i Niš. Već će dolaziti i reprezentacija Srbije da igra. I sad napravit ćemo takmičenje između Leskovca i Zaječara, pa ko bude mogao bolju atmosferu za naš nacionalni tim da napravi, tamo ćemo da igramo reprezentativne utakmice. Mi smo ovih dana obišli gradilište i uverili se u to kako teku radovi. Saša Zdravković, šef gradilišta, kaže da se poštuju svi rokovi, da dnevno radi od 70 do 100 radnika i da se trenutno vrši izgradnja tribina kapaciteta 8200 mesta. Radovi su u fazi izrade betonske konstrukcije, znači završetka klasične betonske, monolite betonske konstrukcije. Montažna konstrukcija je urađena u procentu od 95%. Znači, ostali samo čvorovi, ugovi i prelazi u objekat koji u trenutku ne možemo da radimo zbog drugih radova, zbog ulaska mašini i tih stvari i dalje. To se planira za neki period od nekih 15-20 dana da se zatvori taj deo, a monolitna konstrukcija kompletna se uradi do periodu od 1. aprila do 15. aprila gde bi imali neku celinu da počnemo da radimo ostale radove, zanatske radove, zanatsko-zanatske radove, elektroinstalacije, mašinske instalacije i druge instalacije koje idu na objektu. Država u ovaj projekat ulaže oko 3 milijarde dinara za objekat na kome će moći da igraju sve državne selekcije, uključujući i A reprezentaciju, što je za grad Zaječar od velikog značaja.
Izgradnja svakog ovakvog objekta je nešto što grad Zaječar i gradovi naše veličine nikada sebi ne bi mogli da priušte da nije bilo pomoći pre svega iz Republike i da nije sam predsednik video Zaječar kao centar ovog regiona, kao mesto koje je značajno da dobije jedan ovakav objekat koji će biti na dobrobit ne samo Zaječar, nego čitave Timočke krajine i razvoja sporta, ali i uopšte razvoja i turizma tog sportskog. Pored Park šume Kraljevica, imati jedan ovakav objekat, imati mogućnost da bivši stadion pretvorite u atletski stadion koji nema u ovom delu Srbije je nešto što govori samo za sebe. Kao što vidite, pored stadiona uređujemo i taj omladinski kamp. Nedaleko od stadiona biće izgrađena i moderna karting staza. Završetak radova planiran je do kraja godine, a pored stadiona u Zaječaru takođe po standardima UEFA biće izgrađeni i stadioni u Leskovcu, Loznici i Kragujevcu. U poslednja 24 sata dva pacijenta su preminula u Zaječarskom zdravstvenom centru usled posledica infekcije koronavirusom. U isto vreme, na osnovu 198 obrađenih uzoraka na području Zaječara, registrovane su još 102 COVID-19 pozitivne osobe, a čekaju se rezultati za još 146 ranije testiranih. Na oba COVID-odeljenja Zaječarskog zdravstvenog centra smešteno je 65 pacijenata, od kojih 30 dišu uz pomoć kiseonika. U Majdanpeku je od posljedica infekcije koronavirusom preminula još jedna osoba, pa je sada na teritoriji Majdanpečke opštine od početka pandemije preminulo ukupno 100 osoba. U posljednja 24 sata u ovoj timočkoj opštini COVID-19 dijagnostikovan je kod 4 osobe, a trenutno je ukupan broj zaraženih 241. Zaječarski crveni krst i Zavod za transfuziju krvi iz Niša u sredu u Zaječaru organizuju još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će u prostorijama Crvenog krsta u Krvskoj ulici trajati od 9 do 13 sati. Dođite u Zaječar da vam damo razloge zašto ćete nam se uvek rado vraćati. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Dva izvorišta aluvion Belog Timoka, Kraško vrelo Tupižnica i akumulaciono jezero sa fabrikom vode. 500 km vodovodne mreže. Vodu koju ste potrošili platite danas da biste je imali i sutra. Tokom januara meseca u Zaječaru i okolini pao je svega 31 litar vodenog taloga po metru kvadratnom. Suša loše utiče i na strna žita. Za pšenicu bi bilo najbolje da padne sneg koji bi delovao kao zaštita od mrazeva. Do sada, inače, na pšenici nije bilo oštećenja od niskih temperatura. Pšenica se u zavisnosti od vremena sjetve na našem području nalazi u fazi od 1 do 2 lista do fenofaze bokorenja. U toku vegetacije pšenici je potrebno između 450 i 650 litara vode po hektaru, pa je vlaga hlebnom žitu preko potrebna. Trenutno su zalihe vlage u zemljištu male, malo je palo i snega i kiše u toku jeseni i zime. Ne znamo šta će meteorolozi da kažu, kakve prognoze, ali ono mi kao struka možemo da kažemo da
je april od presudnog značaja, može da se izvuče pšenica i ostalo strna žita ukoliko budu obilnije padavine pre svog aprilu, ali i u maju. Za prinos od jedne tone zrna pšenica iz zemlje iznese 25 do 30 kg čistog azota, 20 do 25 kg kalijuma i oko 15 kg fosfora. Zato agronomi savjetuju ratare da na osnovu toga koliko su mineralnog đubriva bacili jesenas prilikom setve, odrede količinu đubriva koja je njihovim usevima potrebna u prolećnoj prihrani, sa kojom treba početi već u trećoj dekadi februara. Ukoliko je ta potreba za azotom do 60 kg uraditi jednu prihranu, sve što je preko 60 kg trebalo bi uraditi dve prihrane. Kada prvu prihranu? Odmah po izlasku iz zimskog perioda, kada krene prolećni deo vegetacije, sa nekom dozom od 60 do 70% od ukupno planirane količine azota, a ostatak nekih 20, 25 pa i 30 dana kasnije, kada počinje intenzivan porast stabla, takozvano vlatanje, znači preostalom količinom od nekih 30 do 40% količina azota koja je planirana za prihranu pšenice. Na kiselim zemljištima u prolećnoj prihrani treba izbjegavati ureu, koja dodatno zakiseljuje oranice. Preporuka je koristiti kan ili još bolje đubrivo an, kome treba manje vlage da postane dostupno biljkama. U Kladovu će sutra vinari Gramović biti dodeljen sertifikat novom sertifikovanom partneru regionalnog brenda Istočne Srbije Balkanika Superior. Ova vinarija iz Kladova je 21. sertifikovani partner brenda i peti iz Kladova. A na Staroj planini je za sada odlična sezona skijanja. Svi kapaciteti su popunjeni, pa se traži mesto više u hotelima i u privatnom smeštaju. Više od pola metra snega, sve staze dobro pripremljene i savršeni šumski mir. Najčešći su razlozi što se skijaši i ljubitelji prirode sve češće odlučuju za najmlađi ski centar u Srbiji na Staroj planini. Trenutno je najviše domaćih gostiju, ali ima i turista iz susednih država. Nije nam teško da dođemo iz Crne Gore ovdje, super nam je, stvarno je baš lijepo. Evo, mali je naučio da skija. Vodili smo i bebu od još nema dve godine, sad se i ona spuštala. Prez Sofija menahme. Тук една къща на Църни връх спим и караме. Децата е много добре. За гости хотела школа скијања за децу е бесплатна. Са беби стазе, кажу, нико не оде, а да није научио да скија. Осим скија, незаобилазне су санке, клиско или како се ко снађе. Izuzetno je velika popunjenost hotela, kako hotela Stara planina, tako i druga dva objekta, planinarski dom Miđor i hotel Babin Zub. Sve u svemu, do današnjeg dana negde oko 17.500 posetilaca, odnosno gostiju u hotelu. Godine kako po broju gostiju, tako i u ekonomskom smislu veoma izuzetna. Sneg je na Staroj planini Tabačima idealno pripremljen na svih 7 staza, pa skijaši shodno svoje veštini mogu da biraju mesto za spust. Ipak, upozorenje Gorske službe za spasavanje je da se pomagli, turisti kreću obeleženim trasama ili ako planinare, obavezno to čine uz pratnju vodiča. Saobraćajna policija će do nedelje 13. februara sprovesti akciju pojačane kontrole vozača autobusa i teretnih vozila sa posebnim akcentom na poštovanje odredbi zakona o radnom vremenu posade vozila u drumskom prevozu i tahografima, a posebna pažnja biće usmerena i na kontrolu prevoza tereta, saopšteno je iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Saobraćajna policija apeluje na sve učesnike u saobraćaju, a posebno vozače teretnih vozila i autobusa, da poštuju saobraćajne propise, da voze odmorni i dosledno se pridržavaju obaveznog odmora i dužine vremena u okviru koga mogu da voze. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kladovu uhapsili su 29-godišnjeg IG, austrijskog državljanina, zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična dela neovlašteno držanje opojnih droga i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Policija je kod osumnjičenog pronašla manju količinu marihuane i tableta sa liste psihoaktivnih supstanci, pištolj, 144 metka za pištolj i 9 metaka za lovačku pušku. IG je uz krivične prijave priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Negotinu.
Zaječarski Timok je proteklog vikenda sa 1-0 poražen u Kragujevcu od superligaša ekipe Radničkog u trećoj pripremnoj utakmici pred početak prolećnog dela prvenstva u Prvoj ligi Srbije. Naredni meč u seriji pripremnih duela Timok će odigrati u sredu 9. februara od 15 sati na Kraljevici sa timom Dunava iz Prahova, članom zone Istok. Drugi deo prvenstva počinje 26. ovog meseca, a Timok, koji je jesenju polusezonu završio na pretposlednjem mestu tabele, u prvom prolećnom kolu gostovaće ekipi Kabela u Novom Sadu. U mečevima 12. kola druge lige Istok za odbojkašice, ekipa Fabrike Bakanih cevi Majdanpek je na gostovanju u Lebanu pobedila tim Radana sa 3-0 u setovima, dok je ekipa Knjaževca sa 3-0 poražena u Nišu od lidera na tabeli Studenta. Majdanpečanke su sa 13 bodova šeste na tabeli, a Knjaževčanke imaju bod manje i nalaze se na 7. mestu prvenstvene tabele. U narednom kolu Majdanpečke odbojkašice dočekuju Moravu iz Vladičinog Hana, a u Knjaževac dolazi tim Kuršumlije. I za kraj prognoza vremena. U istočnoj Srbiji sutra pre podne promenjivo oblačno sa slabim padavinama, posle podne razvedravanje. U Negotinskoj krajini biće suvo tokom celog dana, a pre podne i sunčano. Duvaće jak severozapadni vetar. Minimalna jutarnja temperatura 3 stepena, maksimalna dnevna do 9 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste rezime T1 televizije. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.